Uvaženi gledalci, pratite Top A1. Ja sam Nevena Cvijović, a ovo su vijesti dana. Za svoju politiku ćemo se boriti jednako strastveno i iz opozicionih klupa, kaže Đukanović. Đukanoviću se nećemo prikloniti jer smo živote posvetili borbi protiv njegovog režima, ocjenjuje Abazović. Demokratski front će uticati da se povuče priznanje Kosova, tvrdi Medojević. Sjutra sunčano i toplije. Ne pada nam na pamet da polemišemo sa izbornom voljom građana. Izborna volja građana je takva, mi ćemo je poštovati i za svoju politiku ćemo se boriti jednako strastveno iz opozicionih klupa, kazao je lider DPS-a i predsjednik Crne Gore Milo Đukanović u intervju za austrijski ORF. On je rekao da će se, ako pobjednička koalicija uspije da formira vladu, jednako boriti kao što su se u čitavom prethodnom periodu borili za politiku građanske države i očuvanja i učvršćivanja multietničkog sklada. Što se tiče Demokratske partije socijalista, mi smo partija koja je jako dugo bila stožer državne politike. Mi smo i danas najjača partija u Crnoj Gori nakon ovih izbora. Mi smo naravno spremni uvijek da i dalje nosimo odgovornost za državnu politiku Crne Gore, ali smo već jasno kazali, spremni smo prihvatajući ovakav izborni ishod da budemo odgovorna najjača opoziciona partija koja će u narednom periodu, kao i do sada, voditi računa o strateškim nacionalnim interesima. Dakle, o građanskoj državi Crnoj Gori, o multietničkoj demokratiji u njoj i o europskom putu daljeg razvoja naše zemlje. Lideri partija vladajuće koalicije formiraju, kako smatraju, državnotvorni savez u kojoj će biti pozvani Socijaldemokratska partija i Građanski pokret URA. Kao i pojedinci, a njegov krajni ishod trebalo bi da bude uspostavljanje nove vlasti u kojoj neće biti mjesta za partije za koje tvrde da negiraju državnu nezavisnost Crne Gore, saznaju vijesti. To je usaglašeno na sinoćnom sastanku u Skupštini koji je inicirao lider DPS-a Milo Đukanović. On je navodno obezbijedio saglasnost sadašnjih koalicionih partnera da nakon verifikacije poslaničkih mandata neće ulaziti u savez sa koalicijama koje negiraju državnost Crne Gore, aludirajući prije svega na članice koalicije za budućnost i mir je naša nacija. Nećemo se prikloniti ni Đukanoviću ni prosrpskoj opciji, kaže za Deutsche Welle Dritan Abazović, lider koalicije Crno na bijelom. Mi se Đukanoviću nećemo prikloniti zato što smo sav svoj politički život posvetili borbi protiv njegovog režima. Drugo, nećemo se prikloniti ni prosrpskoj opciji, nego ćemo tražiti partnerstva po onim osnovama na kojima smo ih propisali prije izbora. Mi smo tražili da se formira ekspertska vlada i kolege iz opozicije su to prihvatile, kaže Abazović. On dodaje da u ekspertskoj vladi ne bi trebalo da bude političara. Nema promjene spoljno-političkog kursa Crne Gore, niti preuzetih međunarodnih obaveza, istakao je Abazović. Građanski pokret URA zatražio je od Agencije za nacionalnu bezbjednost i uprave policije procjenu bezbjednosti lidera Dritana Abazovića i njegove imovine. U dopisu direktorima te dvije institucije, Dejanu Peruničiću i Veselinu Veljoviću, izražava se očekivanje da će se obaviti detaljna procjena kada su u pitanju ugroženost života, psihičkog integriteta, privatnosti i ličnih prava. Direktor URE Zoran Mikić je u odvojenim dopisima Peruničiću i Veljoviću naveo da očekuje njihovu hitnu reakciju, imajući u vidu narasle tenzije u javnosti, a kako bi se izbjegla bilo kakva opasnost po bezbjednost Abazovića. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Nebojša Medojević, u razgovoru za portal srbin.info, kaže da bi bilo dobro da se u Crnoj Gori oformi šira koalicija i da bošnjačka i albanske stranke budu dio nove. Komentarišući pitanje Kosova, Medojević nedvosmisleno kaže da će Demokratski front uticati da se povuče priznanje. Dakle, stav DF-a je bio jasan. Dakle, koliko mi budemo mogli da utičemo, mi ćemo poništiti priznanje Kosova, ali sad imamo širu koaliciju. Sad ne mogu da vam sad kažem u ime svih. Što se tiče DF-a i Pokreta za promjene, iako sam ja predsjednik prozapadne reformske političke organizacije, apsolutno, to je bruka bila najveća od strane države Crne Gore, mi treba da priznamo Kosovo dan posle Srbije. Nosilac albanske liste Nik Đeljoša i saopštio je agenciji Mina
da se sada nijesu dobili službeni poziv za ulazak u vlast. U svakom slučaju ne želimo i ne možemo biti samo ukras na nečijoj kruni koji bi dokazao proevropsku ustrojnost neke većine, kazao je Đeljošaj. On je dodao da misli da ni njegovi glasači ne bi bili previše zadovoljni jednom takvom odlukom. Ipak, ako dosadašnja opozicija sklopi dogovor i dobijemo poziv, odluku će donijeti cijela koalicija, naveo je Đeljošaj. A u Pljevljima su jutros osvanule nove poruke mržnje prema Bošnjacima. Poruke su ispisane na kafani Alijagića u pljevaljskom naselju Ševari, u kojem živi većinski muslimansko stanovništvo, kao i naselju Odžak. Ipak, imam Husein Pašine džamije Samir Kadribašić, kao i protoijerej Stavrofor Borivoje Pantić, u centru Pljevalja su jutro zajedno sjeli za sto kako bi poslali poruke suživota i mira. Da smo ljudi koji smo, da kažem, osuđeni jedni na druge, kakve god da su političke prilike ovdje i naravno hoćemo da pošaljemo jednu poruku suživota, mira, ljubavi i tako dalje. Kao nosioci duhovne vlasti ovdje u Pljevljima treba da pošaljemo upravo taj glas mira i naše izjave upravo treba da budu takve da šaljemo poruke koje će umiriti sve one stvari koje nisu dobre i naravno koje svi osuđujemo bez obzira kako se Bogu molimo. Načelnik Centra bezbjednosti Pljevlja Dragan Slavulj predočio je lideru koalicije za budućnost Crne Gore Zdravku Krivokapiću relevantne činjenice i aktivnosti koje policija preduzima u vezi napada na imovinu islamske zajednice u Pljevljima. Kako je navedeno, Krivokapiću je saopštio da sva saznanja i eventualne dokaze dostave policiji kako bi se vinovnici ovog nemilog događaja što prije identifikovali i priveli pravdi. Iz policije je saopšteno i da su izuzeti videosnimci koji se nalaze u blizini oštećenog objekta. Ministar unutrašnjih poslova Mevludin Uhodžić poručio je iz Pljevalja da se ozbiljno radi na istragama, kao i da je najveća odgovornost na onima koji su nacionalističkim istupima stvorili atmosferu za ono što se događa u Pljevljima, te da je zajednički život svetinja svih nas. Da naglasim i da istražujemo ima li nalogodavaca, ali i da ocijenim da ih ne mora biti ako je neko tokom kampanje kontinuirano stvarao atmosferu da se pripadnicima manjina ovo dogodi. Na onima koji se zalažu za podizanje spomenika fašistima, na onima koji uzvikuju nacionalističke parole, pjevaju nacionalističke pjesme i bodre druge da to čine, leži najveća odgovornost za ova događanja, jer stvaraju atmosferu za ovo. Svi koji vrše krivična dijela iz mržnje ili iz političkih razloga izazivaju nasilje moraju da budu otkriveni, procesuirani i kažnjeni, poručila je direktorica Akcije za ljudska prava Tea Gorjanc-Prelević. Ovo je veoma osjetljiv trenutak za sve i sada je prijeko potrebna policija spremna da radi svoj posao, umjesto da služi privatnim interesima bilo koje političke partije. Građani ne smiju biti prepušteni sami sebi, kazala je vijestima Gorjanc-Prelević, komentarišući posljednje incidente i neprocesuiranje njihovih počinilaca. Ona je poručila da direktor uprave policije Veselin Veljović treba da podnese ostavku ako ne može da obezbedi red i mir i da prepusti tu odgovornost drugome. Vlada Crne Gore objavila je da se danas u velikom broju državnih organa pojavio zahtjev neovlašćenog lica Andrije Mandića iz Demokratskog fronta, koji traži da mu se u 2 primjerka dostave sve baze podataka iz crnogorskih institucija. Crna Gora je zemlja vladavine zakona, a vlada i njene institucije ostaju u obavezi da podatke i informacije dostave svakom zainteresovanom građaninu u skladu sa Zakonom o slobodnom pristupu informacijama i drugim propisima. I to samo za konkretan podatak i u odgovarajućoj proceduri, navodi se u saopštenju. Iz vlade poručuju da zahtjeve i namjere Mandića neće komentarisati niti na njih reagovati. A ispred Cetinskog manastira okupili su se učesnici patriotskog skupa, sa kojeg su poslali poruku da je sve prolazno, samo da je ljubav prema Crnoj Gori vječna. Nekoliko učesnika je u jednom trenutku prišlo ispred manastira, ali ih je policija vratila uz kratku raspravu. Skup je završen intoniranjem himne i pozivom na skup u nedjelju u
Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 779 uzoraka na novi koronavirus. Registrovano je 146 novopozitivnih slučajeva infekcije, najviše u Nikšiću, njih 35. Od posljednjeg presjeka nije bilo prijavljenih smrtnih ishoda kod COVID-19 pozitivnih pacijenata. Ukupan broj smrtnih slučajeva povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka juna mjeseca je 95, a od početka godine 104, saopšteno je iz instituta. Prijavljeni je oporavak od 60 pacijenata. Ukupan broj aktivnih slučajeva COVID-19 u Crnoj Gori trenutno iznosi 897. Ministar odbrane Srbije Aleksandar Vulin poručio je danas da se Srbija ne miješa u bilo čije unutrašnje odnose, ali da ne želi da sluša hrvatskog člana predsjedništva BiH Željka Komšića, koji, kako navodi, vrijeđa srpski narod i osporava mu pravo na postojanje. Antisrpstvo je opasna ideologija, poručio je Vulin, komentarišući izjavu Komšića koji je poslije izbora u Crnoj Gori kazao da je probuđen velikosrpski projekat koji nastoji da poveže Beograd, Banja Luku i Podgoricu i da je Podgorica crnogorska, a Banja Luka bosanska i da će tako i ostati. Vulin je rekao da Komšić, pošto ne zastupa Hrvate u BiH, zastupa Mila Đukanovića. Bivši komandant glavnog štaba Oslobodilačke vojske Kosova, bivši premijer i ministar odbrane Kosova Agim Čeku, pozvan je juče da se 28. septembra pojavi na saslušanju pred specijalnim tužilaštvom u Hagu. On je za portal koha.net izjavio da je pozvan u svojstvu osumnjičenog. Juče sam dobio poziv kao osumnjičeni. Putujem 28. septembra, kazao je Čeku. Za kraj informacije o vremenu. Sjutra pretežno sunčano, na sjeveru ujutru ili prije podne niska oblačnost i magla. Vjetar slab do umjeren, ponegdje i pojačan sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha 8 do 21, a najviša dnevna do 32 stepena. Bile su to najvažnije vijesti, ostanite uz A1.